Nevladinih organizacija saradnjom do cilja uputit će inicijativu za povlačenje iz procedure predloga zakona o izmjenama i dopunama zakona o nevladinim organizacijama kao i zakona o igrama na sreću. Ukoliko vlada u roku od 10 dana ne povuče sporne zakone, poručuju da će napustiti radne grupe jer kažu ne žele da budu dekor u donošenju propisa. Koalicija nevladinih organizacija tražila je da se zakonom propiše najmanje 1% budžeta za finansiranje projekata i programa od javnog interesa. Međutim, vlada je prijedlogom zakona za te namjene propisala najmanje 0,02%, dok će za kofinansiranje projekata koji su podržani iz evropskih fondova biti obezbijeđeno dodatnih 0,1%. Prevedeno u cifre, to znači da ukupna sredstva koja vlada namjerava na godišnjem nivou da usmjeri na realizaciju projekata u potencijalno svim oblastima od javnog interesa, a njih je 21, bila bi 2,4 miliona eura, čime Crna Gora ostaje država sa najmanjim izdvajanjima za projekte u oblastima od javnog interesa u regionu. Izmjenama zakona o igrama na sreću predviđeno je ukidanje fonda iz kojeg su se finansirali projekti od javnog interesa za 6 oblasti. Predstavnici NVO sektora kažu da će takvom odlukom hiljade korisnika ostati uskraćeni za podršku i pomoć koja im je neophodna. Mladi, stari, djeca, samohrani roditelji, pripadnici romske populacije, osobe sa invaliditetom kao i mnogi volonteri koji pokazuju svoju humanost i aktivnost, spremnost za društveno koristan rad, neće biti uključeni u mnogobrojne servise podrške i aktivnosti koje im pružaju članice MERSP-a. Mi ćemo biti primorani da smanjimo broj korisnika i nivo usluge. Samo u protekloj godini se 14 mladih s invaliditetom osamostalilo zahvaljujući podršci UMHCG-a. Inicijativu za povlačenje spornih zakona podržalo je skoro 200 nevladinih organizacija. Iz Centra za razvoj nevladinih organizacija kažu da će sačekati 10 dana, a nakon toga će napustiti radna tijela.